Na početku sezone Dobrić, Rakićević. Rakićević opet utrčavanje Zvezde sa pozicije. Nema njegove trojke, ima ofanzivnog skoka Rakićevića i poena i skoka u napadu. E sad, prva četvrtina. Rakićević 2 na 2 u ranoj fazi napada, opet nisu izašli na šut Rakićević i opet je pogodio. Novi timeout, ponovo Gašper Okorn traži timeout, 44. Rakićević je sam u uglu za 3 poena, Petar Rakićević. Dobra rola Rakićevića. Već kretne Rakićevića, Lazić za 3 poena, još jedna. Odlična akcija. Odlična akcija, protok lopte. Zvezda je imala u jednom trenutku 11-20, dobar potez Rakićevića. Iznosi ovo polaganje jednom rukom za malo. Poslednje minute u toku. Simanić, težak šut iz kontakta, prvi put za 2 poena pobeđa Boriša Simanić.